Radovi na pojačanom održavanju državnog puta prvog B reda broj 15 na deonici od Kule do Vrbasa produženi su do 30. januara 2021. godine. Radovi na trasi u ukupnoj dužini od 10,5 km podrazumevaju kompletnu zamenu kolovoza i proširenje puta u određenim delovima. Rekonstruišu se postojeće i izgrađuju nove pešačko-biciklističke staze. Biće uređena i atmosferska kanalizacija. Sistem kišne kanalizacije će omogućiti kontrolisano otisanje površinskih voda i njihov transport do postojećih odvodnih kanala. Uz to će biti obnovljena rasveta i postavljena potpuno nova saobraćajna signalizacija. Investitor projekta rehabilitacije magistralnog puta od Vrbasa do Kule su Putevi Srbije. Radovi su vredni blizu 5 miliona evra. Izvođač je konzorcijum Vojput Jugokop Podrinje, a u pojedine poslove uključeni su brojni podizvođači. Radovi su započeli polovinom aprila ove godine. U pitanju je saobraćeno frekventan pravac, pa je i asfalt nove deonice bio u veoma lošem stanju. Dnevno na potezu koji se rekonstruiše prođe do 10.000 automobila. Put je opterećen brojnim teškim vozilima jer predstavlja najbržu vezu privrede Zapadno-Bačkog okruga sa koridorom 10 i ostatkom zemlje. Veliku frekventnost ove trase mogla bi da ublaži izgradnje brze saobraćajnice od Bačkog Brega i Sombora do Kikinde i Nakova, koja bi povezala granične prelaze prema Mađarskoj i Rumuniji. Tim povodom je nedavno u Somboru održan sastanak predstavnika lokalnih samouprava koje se nalaze na planiranoj trasi puta sa resornim ministrom. Za izgradnju ove brze saobraćajnice u budžetu za narednu godinu izdvojeno je 100 miliona dinara, a predviđeno je da radovi traju oko 2,5 godine.